السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. गुज़श्ता खुतबे में इस बात Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže u zadnjoj hudbi petkom, ja sam spomenuo da je Allah rekao da radi primanja dova osoba treba da ima čvrstu vjeru Allaha dželešanuhu i da vjeruje u njega da je svemoćan i svemogući i da traže sve njegove blagoslove i također da se drži svih njegovih naredbi, to je sve neophodno. Šta su Allahove naredbe? U zadnjoj hudbi Huzur kaže, ja sam spomenuo neke stvari, da je radi toga Allah nam dželešanuhu dao takvu veličanstvenu knjigu kao što je časni Kur'an, u kojoj sve naredbe Allahove i sve zabranjeno i dozvoljeno je tamo rečeno. I Allah dželešanuhu je rekao, u prevodu Allah kaže, moji robovi trebaju prihvatiti moje naredbe i naredbe koje su u časnom Koranu, oni trebaju sve da ih prihvate, sve te naredbe. Kao rezultat toga Allah dželešanuhu će prihvatiti njihove dove i također će biti upućeni na ispravan put. Allah dželešanuhu kaže šta će biti rezultat na kraju, tako da oni na taj način tako nađu uputu. I zbog ovog ispravnog puta oni će vidjeti primjer moje blizine, Allah kaže. On će slijediti ispravan put i imat će uputu i slijedit će put dobrote i uzdržavat će se od poroka i ispunjavat će svrhu svog stvaranja i slijedženjem dobrog morala oni će ispunjavati dužnosti jedan prema drugom. Je li potreba za svim ovim stvarima samo u mjesecu Ramazanu, u kojem osobito su spominju ove stvari? Je li da mi u toku mjeseca Ramazana treba postupamo u skladu prema Allahovim naredbama, da onda sastalno budemo upućeni na pravi put, zato što smo postupali u skladu s tim u toku mjeseca Ramazana. Mjesec Ramazan je zapravo za sve ove stvari pogotovo je kao podsjetnik o svim ovim stvarima i to je svrha njegovog dolaska Ramazana. I ovaj odgojni napor i borba, mi dobivamo obuku i činimo napore, barem ulažemo najbolje napore
i gledajući druge ljude trebamo naći ispravan put prema Allahu dželešanu. Neki ljudi rade vrlo dobro, neki drugi čine bolje ibadet i čine dobre stvari i u stanju su da jedan drugog kolektivno vide zajednički. Kao rezultat ovoga oni su podsjećeni o svom vlastitom stanju i zajednički i pojedinačno postupajući po naredbama Allaha dželešanu, oni nastoje da budu bliže Allahu. Isto tako standard prihvatanja dova, oni nastoje da postignu taj cilj i standard tako da stalno budu u stanju da steknu Allahovo Allahovu blizinu i da tako poprave ovaj život i budući život. Jako je mnogo naredbi u časnom Kur'anu. U pogledu toga Allah dželešanu nam je rekao šta su obaveze, a od čega da se uzdržimo i šta su dužnosti. Sve ove stvari trebamo misliti o njima i treba da podsjećamo sebe stalno o tome. Ja sam danas izabrao određene naredbe. Prva i najistaknutija prva naredba koju uvijek moramo imati pred sobom je svrha stvaranja ljudi, a to je da obožavaju Allaha. Kao što Allah dželešanu kaže, Hazret obećani Mesija alejhi selam je preveo ovaj ajet da kaže, da ovaj ajet znači da Allah kaže ja nisam stvorio džine i ljude, nego da mene obožavaju. Ova tema, ovaj predmet ja sam mnogo puta spomenuo, Huzur kaže. Ja podsjećam stalno članove džemata, međutim ima mnogi među nama koji to pamte nekoliko dana i onda zaborave ove stvari. U tolikoj mjeri da prema mojim obavještenjima ja sam vidio da neki čak koji su posvetili život služenju islamu vakfi ili oni koji imaju religijsko znanje i intelektualno oni razumiju važnost toga, oni također ne posvećuju pažnju ovim stvarima kako treba posvetiti pažnju ovim stvarima. I onda vršioci dužnosti su tu na skupovima. Oni nastoje da prikažu svoju intelektualnu sposobnost. Iako im je neka stvar predstavljena, oni obučavaju i obrazuju ljude u skladu sa učenjem Kur'ana i hadisa. Međutim, neki od njih su takvi da lično oni ne postupaju po ovim stvarima, oni ne posvećuju pažnju koja treba da bude prisutna. Hazret Mesih Maud alejhi selam kaže na jednom mjestu, vrlo dobro razumite ovu stvar, da svrha vašeg stvaranja, Allah vas je stvorio u svrhu da obožavate Allaha i da budete potpuno predani Allahu. Svijet ne smije biti vaš cilj i vaša svrha kao takav. Zbog toga ja stalno ponavljam ovu stvar, ponavljajući da je ovo jedna stvar radi koje je Allah stvorio ljude ovdje i ovo je stvar od koje ljudi se udaljuju. I obećani Mesija alejhi selam dalje objašnjava ovu stvar i kaže: nemojte uzimati svijet kao svoj prvi cilj. Ovdje se nije mislilo na to. Odgovornost o ibadeta i obožavanja, što je svrha stvaranja ljudi, to treba da bude prioritet, to treba da bude prva vaša dužna odgovornost. Sada, ovih dana u tog mjeseca Ramazana, općenito, ljudi postupaju u skladu s ovim naredbom na općenit način. U vrijeme jacije iša namaza, u nekim zapadnim zemljama, sad se klanja taj namaz prilično kasno i do vremena dok se završi namaz do 11 ili 15 prošlo 11 i kad neki ljudi klanjaju teravi u džamiji i do vremena kad stignu kući da spavaju bude obično pola 12 ili 12 sati i onda treba da ustanu
2 ili pola 3 radi sehura i da klanjaju na vafl namaz i da dođu na namaz na saba. Ove stvari pokazuju da ako je pažnja prisutna, ako je pažnja tu, vi ne znate nešto možda intelektualno, ali zapravo stvarni fizički napor je tu prisutan i onda najviši stepen ibadeta je tu i ljudi ne smiju pokazivati nekakvu lijenost u tome. Treba da dolaze na namaz ulažući veliki napor u džamiji, da klanjaju u džamiji, u džematu, da klanja se namaz skupa u džematu. To je jedna od naredbi Allahovih. Zbog toga u ovom Ramazanu oni koji su posvetili život služenju islamu, koji su obećali da su oni ljudi među ljudima koji su dali prednost religiji nad svijetom i oni su prvim redovima i na čelu toga i obećali su da će učiniti najveći mogući napor s tim da dobiju tu odliku i onda oni su također oni gledaju na vršioce dužnosti, oni su bili izabrani i oni trebaju biti vrsta primjera, uzora za druge ljude. I treba da čini sve što mogu, ne samo u toku Ramazana, da u skladu sa procesom koji je Allah stavio, treba da posvetu pažnju ibadetu ne samo u toku ovog mjeseca, a da u običnim danima ne dolazi. I da broje dane koliko još dana ostalo 10, 12 i onda čekaju da to istekne i da se vrate svojim prethodnim stvarima i način života. Zapravo, umjesto toga napor treba biti uložen kao rezultat obuke i borbe u toku Ramazana. Pažnja koju smo posvećivali ibadetu i svakoj popravak koji smo bili sami da napravimo, da to učinimo stalnim dijelom svojih života i da budemo primjer toga. Kao što sam spomenuo, ja sam predstavio isječak iz pisma Večnom Mesiji salama u kojem je on skrenuo pažnju sa velikom zabrinutošću i nemirom i kaže: ja podsjećam svoje članove stalno, ponovo i ponovo. I još ima drugi isječak, kako Huzur kaže, koji dalje objašnjavaju ovu stvar. Obećani Mesija salam kaže na jednom mjestu: kad namjera Allahova bila i kad je plan bio da stvori ljude radi da ga obožavaju, onda ne priliči vjerniku da on uzme drugu stvar kao svrhu svog stvaranja i biti sanja. I da ne odbacuje loše stvari. Dužnosti prema sebi su također neophodne i ne trebaju biti ostavljene same kao na taj način. Da to koristite sve ove stvari. Koristite ih, ove stvari, tako da vas mogu osposobiti da činite ibadet i obožavate Allaha, a ne samo da svjetovni ciljevi budu vaši ciljevi. Prava prema sebi, prema svojoj ličnosti u pogledu toga, spomenuto je u hadisu također da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo i rekao: vaša ličnost ima neka prava nad vama. Obećana Mesija kaže: nema sumnje da ovo pravo postoji, međutim tu treba biti umjerenost u tome. Treba da slijedimo umjereni put u tome. I dužnosti koje imamo prema sebi treba da ispunimo to. Ta prava prema svom ja. Allah je stavio ove stvari u ljudsku prirodu. Zbog toga neophodno je ispuniti ova prava i dati ova prava. Vi koristite ove stvari radi koristi, za korist, inače neke od stvari su takve da ako nisu prikladno upotrebljene i kako treba, onda sposobnosti čovjekove izblijede. I ovo nije svrha stvaranja ljudi, nego skupa sa obožavanjem neophodno je da koristite ove svoje sposobnosti koje vam je Bog dao. Sposobnosti i odlike koje Allah stvorio, neophodno je da ih sve koristimo. Nekorištenjem njihovim postaje nezahvalnost prema Allahu. Znači, svodi se na jedna gospođa ashab poslije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ona nije vodila brigu o svojoj odjeći
i možda kosi i neko je to spomenuo časnom poslaniku i on je pitao ovu ženu, ova žena je rekla zašto da se lijepo oblači, moj muž ne posvećuje meni nikakvu pažnju. Onda je časni poslanik pozvao muža i rekao ti imaš pravo prema sebi, ali imaš pravo i prema ženi. Dakle, sva prava moraju biti ispunjena kako treba, ali stvarna svrha stvaranja ne smije biti zaboravljena. Uvijek to moramo imati na umu. Zatim dužnosti prema sebi treba da ispunimo i njih i onda ćete činiti ibadet na prikladan način. Onda obećan Mesija alejhi selam kaže korištenje sposobnosti na prikladan način, čak one stvari koje su odobrene, ako to ne koristite, onda tako su odobrene stvari postaju nedozvoljene. Ovdje je cilj spomenut, dakle da ispunimo ovaj cilj. Ako nešto treba da uzmete još više od toga, iako je ta stvar možda dozvoljena, ali će biti beskorisna ili će postati čak zabranjena. Dakle, odobrene stvari su odobrene i zakonite i ispravne. Međutim, ako to koristite preko granice, onda to postaje nedozvoljeno i nezakonito. Ako osoba zauzeta u fizičkim užicima, kako on može ispuniti prava i dužnosti prema obožavanju, prema ibadetu? Ovo je vrlo važno za vjernika, da mora voditi vrlo oštar život, težak život. Inače, neće dobiti čak ni 1/10 koristi, a stvarna svrha čovjekova je da čovjek mora ispuniti svrhu svoga stvaranja i spoznati Boga, kao što Allah dželešanu kaže. Ja nisam stvorio džine i ljude, nego da mene obožavaju. Dakle, ljudi su stvoreni radi obožavanja, ali međutim vrlo je tužno da većina ljudi koji dođu na svijet, nakon što odrastu, sazreli, umjesto da cijele i uvide odgovornosti i čuvaju svrhu svog stvaranja pred sobom i na umu, oni napuste Boga i sve više se okreću svjetovnim koristima, svjetovnim novcu i svjetovnoj časti i budu tako obuzeti time da dio ostavljen za Boga potpuno povremeno se smanjuje i nestaje. I za većinu ljudi uopšte nema ovog udjela. Oni su potpuno progutani u ljubavi prema svijetu. Oni ne znaju da postoji Bog. Da, oni samo cijene kad meleki dođu da oduzmu dušu, onda oni shvate i uvide. I kada zauzeća svjetovna i obaveze kad izađu, kad to napuste u to vrijeme, kad dođe i vrijeme da odlaze s ovog svijeta. I većina ljudi iz svijeta su takvi da čak u vrijeme odlaska na smrti oni se brinu kako da pazi na svoj imetak i bogatstvo koje ostavljaju iza. Ovo nije stanje vjernika, ovo ne smije biti stanje vjernika. Međutim, u vrijeme smrti on ne smije da misli na to kako da podijeli svoj imetak. Međutim, ima mnogo ljudi da su takvi uprkos svog vjerovanja. Oni koji zaborave svoj cilj, koji je cilj njihovog života, svrha njihovog života, oni u traganju za svjetovnim ciljevima, oni su više zabrinuti oko toga. Zbog toga svaki od nas treba da ovoj brizi daju vrhovnu važnost, da uvijek ispunimo svrhu i cilj svog stvaranja. I ovaj Ramazan i poslije Ramazana naša pažnja mora ostati usredsređena na ibadet i na obožavanje Allaha. Naredba je da treba da često idemo u džamiju, to treba zapamtiti. A sad mislim ovdje spomenuo na jednom mjestu i kaže u srcu osobe treba da bude želja da stekne Allahovu blizinu. S ciljem da stekne Allahovu blizinu, onda u njegovom srcu treba da bude želja i naklonost i žar i revnost. I kao rezultat toga u Allahovim očima ta osoba postaje onda vrijedna osoba, valjana. Kada on nastoji da stekne Allahovu blizinu,
onda u Allahovim očima ta osoba će biti vrijedna osoba. Dakle, onaj koji je valjan u Allahovim očima, to je osoba, to je onaj koji je u stanju da dobije pravu uputu, istinsku uputu. To je on, to je taj. I on će steći Allahovu ljubav. Allah dželešanuhu je učinio ovaj ibadet i ovo obožavanje i ibadet. I spomenuti na jako mnogo mjestima u Sure Nur, Allah dželešanuhu kaže: Značenje ovog ajeta je takvi muškarci, takvi veliki ljudi koji ni posao ni trgovina ne učini nemarnim prema spominjanju Allaha i činjenju namaza i davanju zekata. Oni se boje onog dana kad će prolaziti kroz smrtne muke. I ovim ljudima je dato, kao što možemo se spomenuo, kaže, ovi ljudi su u Allahovim očima, oni će postati vrlo vrijedni. I ova čast više nego ikome drugom dato je ashabima časnog poslanika i oni su postali Allahovi miljenici. I u pogledu vlastitih ashaba časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je rekao da oni su ljudi koji su uzor, koji su uputa, treba i slijedite njih. Hazreti Mesih Maud alejhiselam objašnjavajući ovaj ajet kaže: spomenuta je osoba u knjigi Teskeratul Evlija da je neka osoba imala neki odnos sa 1000 rupija i neki Evlija, Allahov prijatelj, ga je vidio i smatra i uvidio je da uprkos ovolikog velikog posla kojim se on bavi i on je imao udobnosti i on je prividno bio zauzet posao, međutim taj Allahov Evlija, taj Allahov prijatelj vidio je da uprkos ovog posla i ovolikog prometa, međutim on nije bio nemaran nijednog sekunda prema spominjanju Allaha. Bio je njegov posao tu, međutim on nije bio nemaran prema Allahu i on kaže, u pogledu takvih ljudi Allah dželešanu je spomenuo to jest u prevodu, to su ljudi koji ni posao ni trgovine ne učini nemarnim prema spominjanju Allaha. Ovo je veličanstvenost osobi da treba da bude zauzet u svjetovnom poslu, međutim ne smije zaboraviti Allaha dželešanu. I konj je beskoristan koji ako stavite neku težinu na njegove leđa, on sjedne, ali ako nema ništa, on onda brzo hoda. Onda on nije vrijedan hvale. To je u jednoj formi u konju, pogotovo u brdovitom predjelima. I onaj prosjak koji pobjegne od svjetovnog poslova i ode u povučenost, to također pokazuje slabost. Svrha je ibadet i obožavanje, nema sumnje, međutim to treba bude učinjeno skupa sa poslom. Oni ljudi koji idu u povučenost i osamljenost, ovi ljudi pokazuju slabost. I u islamu nema učenja da se napusti svijet i također da se ne ženi ne udaje. Islamsko učenje nije da se živi bez žene i djece. Osoba treba da ispunjava svoje odgovornosti. Također poslovan čovjek treba mora posvetiti pažnju svojim poslovima, međutim uvijek treba dobiti data prednost obožavanju Allaha i ibadetu. U islamu nema nema onog kao svećeništva i da se povlače se ne žene. Nego vjernici ispunjavaju svoje zahtjeve predano, međutim oni imaju i žene i djece i sve ove stvari idu uz drugo rame uz rame i oni ispunjavaju i djeca i žene također ispunjavaju svoje dužnosti, sve ovo ide jedno uz drugo rame uz rame.
Tako on kaže, slično tome osoba skupa sa svim ovim zauzećima i odgovornostima, on ispunjava dužnosti prema Allahu dželešanuhu i onda može živjeti život udoban i da obavlja ibadet i također da obavlja svoj posao. U pogledu ibadeta Allah kaže: to jest, u prijevodu, pazite na svoje namaze, pogotovo namaz koji dođe u sredinu i pokazujte punu pokornost Allahu i molite Allaha. I stojite ponizno pred Allahom. I oni ljudi koji su predstavljeni o ibadetu podsjećeni. Za njih je, bilo koji namaz koji je za njih težak, na primjer fadžr, sabah namaz, zato što kasno u noći ostanu i onda ujutro je teško da se pridruže namazu i da ga klanjaju namaz. Za takvog čovjeka onda je za njega srednji namaz sabah, fadžr namaz. Ako je za poslovnog čovjeka podne i kindija, zahar i asr namaz je teško za njega su onda ovo srednji namaz. Znači, značenje je, to znači bilo kako zaštita koja štiti osobu da ne bude izgubljena, to je bitno. Znači, pokornost osobe bude utemeljena samo onda kad on pazi na svoje namaze i klanja ih na vrijeme. I on ispunjava dužnosti prema namazu i tako klanja namaze, a ne samo da dođe na brzinu i na brzinu padne gore dole i onda ode. Na jednom mjestu Allah dželešanuhu je spomenuo u pogledu ispunjenja svojih ugovora i zavjeta i obećanja koje čovjek dane Allahu dželešanuhu i prema i ljudima. Obećanja prema Allahu je u pogledu religije da bude musliman, pogotovo mi Ahmedi muslimani, mi imamo pogotovo ovu dužnost i odgovornost da nakon što smo ušli u zavjet bajata treba da ispunimo ove stvari koje smo obećali i da dadimo prednost religiji nad svjetovnim stvarima, to je obećanje između ostali. Također treba da postupamo prema učenjima Islama, to smo dali u tom pogledu obećanja. Dakle, treba da slijedimo sve ove stvari koji su tamo, koji smo obećali. I sve to skreće našu pažnju da ispunimo dužnosti prema Allahu, uvjeti bajata, tamo spomenuto su sve ove stvari i podsjeća nas prema dužnostima i prema ljudima i prema Allahu. Allah dželešanuhu kaže: u prijevodu kaže: ispunite zavjete, odna obećanja prema Allahu koje ste dali Allahu. Kad ste dali te obećanje i dali ste zavjet, i također kad se zakunete to ispunite, kad ste uzeli Allaha kao garanciju za to i kao svjedoka. Dakle, ovdje je vrlo jasna naredba da sve vaše obećanje koje se odnosi na Boga, koje su se Allah obećali, to je zaista radi učenja Islama, a drugo je uvjet bajata. To je obećanje da ulaskom u okrilje Islama, nakon što ste nazvani muslimanom, vi obećavate, ja ću postupati po svim naredbama Islama, a druga stvar koja je ovdje spomenuta je da svi vaši ugovori i obećanje, sve ćete to, da ćete sve to ispuniti. Allah je ovdje spomenuo, rekao, kad Allaha uzmete za garanciju toga i za svjedok, onda je neophodno za vas da to ispunite. To obećanje i taj ugovor i pogodbu. To ne znači da ako specifično spomenute Allahovo ime, a ako niste spomenuli specifično ime, da u tom slučaju specifično Allahovo ime, da onda u tom slučaju možete prekršiti taj zavjet i ugovor i obećanje. Međutim, to nije ispravno.
Zapravo značenje da svako obećanje koje ste dali, svaki ugovor koji ste potpisali, to morate ispuniti i toga se držati. Prva stvar je da sve ugovori moraju biti bazirani na istinitosti. Kad je pravda istinitost, kad je na bazi toga ovi ugovori kad su napravljeni, onda je Allahova naredba da treba da bude urađeno tako da to bude bazirano na istinitosti i iskrenosti. Neophodno je za vjernika da bude čvrsto utemeljen na ovim odlikama i onda u drugim riječima kaže bilo da uzmemo Allaha specifično, da spomenemo ga za svjedoka, da ga uzmemo za svjedoka ili ne, kad potpisujemo ugovore ili ne spomenemo specifično Allaha, ne uzmemo specifično Allaha za svjedoka. Ovo je Allahov učenje i naredba da sa svakim potpunom iskrenosti uvijek svaki ugovor potpisujte sa istinitošću, iskrenošću i morate onda to ispuniti. Vrlo je važno da razumijete ovaj predmet, da musliman, vjernik, svi ugovori i sva obećanja mora sve njih ispuniti. Sve što je dao. Ako dobro razumijete važnost ovih stvari, onda će svi problemi i teškoće i prevare u društvu biti potpuno nestati. U porodičnim stvarima također ima problema i ti problemi onda neće biti tu. Ako se ima na umu ova stvar, jer zapravo u ovim stvarima su ljudi prekrše obećanja i ugovore. Ja sada sam vidio da svjetovna pohlepa i svrha, oni dadnu obećanja i prevari druge ljude i da garancija koja je data, oni to ne ispunje. Ovi slučajevi se među nama uvećavaju i rastu. Ovim stvarima, ovakvim ponašanjem ne nanosite samo loše ime zajednice, nego ponekad čak vjera ovakvih ljudi potpuno bude izgubljena. Kada osoba prekrši obećanja i ugovore i uvijek pribjeguje laži i o laži Allah je spomenuo, vrlo je strogo upozorenje dato i Allah šanovi traži od nas se uzdržimo laži. Allah kaže to jest u prevodu ne uzimajte prljavštinu idola i uzdržite se također da ne govorite laž. U pogledu toga obećani Mesija kaže ja nema potrebe da savjetujem ljude da ne ubijaju jedan drugog i da ne prolijevaju jedan drugog krv, jer osim onih koji izuzetno okrutni, ko je taj ko će poduzeti takve korake? Međutim, ja kažem da nepravda i insistiranjem na nepravdi treba također, ne smijete prolijevati krv neiskrenosti, prihvatite istinu. Čak i ako dijete nešto kaže što je istinito, prihvatite to, nemojte biti tvrdoglavi. Ako nešto vidite na strani protivnika, napustite svoju suhu logiku i napustite tu tačku. Ako protivnik kaže nešto što je u pravu i što je ispravno, i ako rasprava u toku, i ako vidite da druga strana govori istinu, onda nema nekakve potrebe za dalju raspravu. Nema nekakve potrebe da iznosite druge argumente. Prihvatite stvar koja je istinita. Dakle, čvrsto se budite utemeljeni na istini, kao što Allah dželešanu uzvišeni Allah kao što kaže. To jest prljavština idola i kipova, izbjegavajte to i udržite se toga i također od lažnih izjava. I bilo što vas udaljava da govorite istinu, to je kao kip, to je kao idol. I dajte istinito svjedočenje, čak ako to bude protiv vaših roditelja, prijatelja ili člana porodice. I nikakva neprijateljstvo ne smije da vas zaustaviti da ne govorite istinu. Mi ove stvari govorimo drugim ljudima i mi pokazujemo ovo učenje časnog Kur'ana u pogledu pravde koju Allah dželešanu dao. Međutim, ima mnogo među nama koji kad naše vlastite stvari dođu, onda se udaljavaju od toga. Jednom prilikom obećani Mesija alejselam kaže i rekao, skupa sa idolopoklonstvom, klanjanjem idola, Allah je stavio ovu laž skupa s tim.
kao što je lud čovjek se klanja kipu napravljen od kamena, isto slično tome napuštanje istine, to je kao kip pred njim. Zato je Allah spomenuo ove dvije stvari zajedno. Kao što osoba treba da odbaci obožavanje idola i treba da se potpuno uzdrži od toga da što god kažem ja ću dobiti i ja ću tražiti onda oprost za moje grijehe i moj cilj će biti ostvaren. Slično tome osoba koja govori laž, on stvara kip, vlastiti svoj kip i misli da će kroz tog kipa biti dobro zaštićen ako kaže laž i njegove stvari će biti riješene. Kad se kaže zašto ne postiš ovo i ne budiš istinski obožavalac i klanjač, istinski ne činiš ibadet, ljudi kažu mi ovako ne možemo drugačije živjeti svoj život jer mi ovisimo o laži. Ako ne kažemo laž ne možemo živjeti. Na kraju obično se kaže samo istina pobjeđuje. Osoba će biti ona uspješna i veličanstvena koja govori istinu. Zapamtite da nema ništa vrednije od istine i ništa omraženije od laži. Neki ljudi koji kažu istinu neka budu uhvaćeni, ali obično se kaže nekoliko je bilo optužbi protiv mene lažnih i ni u jednom jedinom slučaju ja nisam bio primoran da napišem bilo šta lažno. Neka mi kaže neko jesam li ja bio poražen i u jednom slučaju. Allah dželešanhu podupire, pomaže istinitost. Posve je moguće da ponekad kazna možda dođe. Kako je moguće da osoba koja je ispravna da dobije kaznu? Onda ako je to slučaj, onda nijedna osoba ne bi se usudila da bude ispravna i da govori ispravno. A ako kazna dođe na taj put, onda ljudi nekad se ne bi usudili da govore istinu. Onda u tom slučaju ispravni ljudi bi na mjestu umirali. Činjenica je, ljudi koji dobiju kaznu nakon što govore istinu, to nije zbog istine onda, jer ta kazna je onda zbog nekih drugih skrivenih stvari. I možda je to neka druga laž koju su nekada u drugo vrijeme učinili. Jer Allah dželešanhu zna sve stvari u prošlosti. Iako je mnogo grešaka koje ljudi počine i onda na kraju budu kažnjeni. Znači ne znači zbog jedne istine koju su rekli. Allah dželešanhu traži našu poniznost i pokornost i da tražimo od Allah da nam oprosti naše grijehe. Da ne steknemo Allahovu kaznu zbog nekih skrivenih slabosti. Allah dželešanhu je dao naredbu i Allah je spomenuo i ukazao je na odliku bogobojaznih ljudi. U prijevodu znači oni su ti koji potiskuju ljutnju i opraštaju ljudi. Oprost znači bilo kakva uvreda koja vam je počinjena da potpuno to opraštate, jednostavno oprostite toj osobi. Ovo se zove oprost, istinski oprost. Dakle, bogobojaznost je tu da on ne samo potiskuje svoju ljutnju, nego je zapravo onaj koji oprašta ljudima i daje taj oprost na takav način da kogod je učinio taj pristup protiv njega, on potpuno oprašta toj osobi. U pogledu toga ja sam objasnio u stvar šta je značenje i koristi potiskivanja ljudi. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže, zapamtite da ponekad ova mudrost i ljutnja, neprijateljstvo između njih. Ako je ljutnja tu, onda mudrost ne ostaje tu. Kad osoba izabere strpljenje i izabere podnošljivost, on je izabrao svjetlo. I kroz sposobnost bude mu poklonjeno svjetlo i kroz to svjetlo i drugo svjetlo bude stvoreno. Kroz ljutnju, kad ljudi izvan kontrole se naljute, to je mrak i bude stvoren dalji mrak kao rezultat toga. Na jednom mjestu on kaže, osoba koja je vrlo gruba i postane vrlo ljuta izvan kontrole, onda ne može govoriti one stvari koje su pune mudrosti i znanja. On je ližen od takvih izjava. Oni koji postane vrlo ljut, vrlo brzo i koji koristi ružan jezik bez ikakve kontrole u svojim riječima, onda ovi ljudi su potpuno lišeni toga da govore istinu,
tako kad koriste loš jezik i ružne riječi, onda za njega nema ograničenja i onda jezik i usta onda i dobre stvari koje Allah voli, koji su stvari dobrote, onda taj jezik bude potpuno lišen ovih dobrih stvari i oni uvijek nastavljaju da govore lažne, cijelo vrijeme govore lažne izjave. Ljudi koji su vrlo brzi da se naljute, onda njihovo razumijevanje postaje ne tako dobro i postanu vrlo ljuti, vrlo brzo i sposobnost za razmišljanje također nestane. On kaže, njemu onda nije data pomoć ni prevlast takvoj osobi. Ovo je kao ludost, ova ljutnja. I kad se zapali, čovjek otvuje bude kao lud. I kaže obećani Mesija da čovjek uvijek treba da prikladno koristi svoje sposobnosti na dozvoljen način. Kad osoba se naljuti, onda tu nema granice. To je vrlo blizu ludila. I vrlo je mala razlika između ljutnje i ludosti. I vrlo je malo razlike između ljutnje. Osoba koja se vrlo brzo naljuti, onda je mudrost, tu osoba gubi mudrost. Čak i s protivnikom se ne smije govoriti na taj način. Čak osoba koja je suprotstavljena vama i u ljutnji ne smijete govoriti nikakav ružan jezik, treba i da ipak govorite lijepo. Dakle, Allahove naredbe, dok podižu standard našeg morala i daju nam blizinu Allahu, oni također daju prosvjetljenje našem moralu i također nas štiti od propusta i gubitaka. Ako se ljudi bore i budu ljuti, oni podnose zbog toga, pate zbog toga i nema nikakve koristi od toga. Obećani Mesija alejhi selam kaže na jednom mjestu, dvije su sposobnosti, ovo su stvari koje osobu vode u ludilo. Oni zapravo čovjeka prokreću u ludog. To je loše mišljenje o drugim ljudima, a druga stvar je da se brzo ljutite. Kad ovaj stvari odu do krajnosti, onda osoba se prokrene u ludog čovjeka. Dakle, obaveza je da se morate uzdržati od obe ove stvari, od lošeg mišljenja o drugima i da se ljutite. Treba da se uzdržite od obje ove stvari. S ciljem da izbjegnete loše mišljenje o drugima, Allah dželešanu nam je također naredio i kaže to jest, ovi ljudi koji vjerujete, izbjegavajte i odbacite loše mišljenje o drugima, jer neko mišljenje o drugima je grijeh i nemojte biti vrlo radoznali o stvarima. Nemojte se upuštati o ogovaranje. Da li iko bi od vas želio da jede mrtvo tijelo svoga brata? Vi bi sigurno to gnušali se toga. Budite bogobojazni, Allah, pokajte se, Allah prihvata Allahovo pokajanje, on je najmilostiviji i samilostan. U ovom je ajetu prva stvar od koje Allah dželešanu kaže uzdržite se od toga, to je loše mišljenje o drugima. Obećani Mesija kaže loše mišljenje o drugima je takva bolest koja osobu čini slijepom. I onda ga baca u mračni bunar. I sve loše stvari su rezultat lošeg mišljenja. Zato je Allah dželešanu naredio da to odbacimo i uzdržimo se od toga. I rekao je, osoba mora izbjeći naviku da loše mišljenje o drugima. Ako ima na umu loše mišljenje, čak i to ponekad bude se stvori, osoba odmah mora činiti istikvar i tražiti oprost od Allaha. Ako je loše mišljenje nekome na umu,
ili misliti o tome cijelo vrijeme, ili nastojati da nanesete neku štetu zbog toga, morate tražiti odmah intenzivno oprost od Allaha i činite istikvar i tražite oprost obilato i molite Allaha da vam oprosti ako vam takva misao padne na pamet. Jer ovo je grijeh i morate moliti Allaha da budete zaštićeni zlih posljedica toga kao rezultat toga. Što normalno dođe kao rezultat tog lošeg mišljenja. Nemojte to smatrati malom stvari. Ovo je vrlo opasna bolest. Onda druga stvar je od koje Allah Đelešanu je naredio da se zaustavimo, da odustanemo, je da budemo sumnjivi o drugim stvarima, radoznali ili sumnjičavi. Da ne budemo sumnjičavi. Ni radoznali, izvinjavam se. Da, kad je neko zainteresiran da iznađe nešto osobi što osoba ne želi da kaže, ako on insistira i nastoji da sazna više, ovo je potpuno pogrešno. I ovo također vodi određenim porocima. I treća stvar je, nemojte se upuštati o ogovaranje. Ogovaranje je slično kao da osoba da bi jela mrtvo tijelo svoga brata. Dakle, mislite o tome. A neko je pitao časnog poslanika o ovome i rekao ako je nešto istinito. Međutim, spomenuti to pred drugima u odsustvu te osobe na takav način da ako bi to bilo spomenuto pred njim, njemu to ne bi bilo drago, to je ogovaranje. Ako je zapravo to činjenica, čak i ako istinito. Međutim, ako bi to bilo rečeno pred osobom, njemu to ne bi se dopao, ne bi to volio, sve je to ogovaranje. A ako stvari ne postoji koju pripisujete osobi, onda je to kleveta i to je lažna optužba. Dakle, ovo nije dužnost ispravne osobe da ovako radi. To ispravna osoba ne smije raditi i to stvara jako mnogo problema u društvu. Niti smijete ogovarati, niti ikakvo loše mišljenje imate o drugima, pogotovo u toku mjeseca Ramazana, kad želimo da steknemo odliku ispravnosti, bogobojaznosti i blizinu Allahu, da nam bude podana blizina Allahu. Ako je to naša želja, onda i ako hoćemo da vidimo da naše dove budu primljene i badet, moramo se uzdržati od ovih poruka i postupati prema naredbama Allahovi. Moramo učiniti sve što možemo da nas Allah dželešanu osposobi da tako učinimo, da postupamo prema svim njegovim naredbama i da budemo u stanju da steknemo blizinu Allahu. I čak poslije Ramazana mi moramo nastaviti u sebi održavati te odlike i da postanemo istinski obožavaoci Allaha dželešanu i da budemo pokorni Allahu. Poslije džume namaza ja ću klanjati dženazu namaza šehida Ferida sahiba. On je iz oblasti Karačija, 49 godina imao. Protivnici Ahmedijata su prije nekoliko dana noću u 9:30 došli u njegovu kliniku i pucali u njega i on je bio ubijen. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Detalji su ovakvi da on je imao diplomu iz medicine i također je imao kliniku homeopatik. I na dan ovog nesretnog događaja, kao često što je radio, on je posle iftara otišao u svoju kliniku. Kad se vratio, on je imao nekog pacijenta, onda su dvoje ljudi sa šemovima došli i otvorili su vatru na njega i pobjegli. Na ovom mjestu 2 metka su pogodila ga u glavu i 1 u pluća. Tamo je bila neka medicinska radnja, tamo su ga odveli i dali su informacije njegovom sinu u blizini. On je doveo kola i odmah su ga odveli u bolnicu. Međutim, prije nego što je stigao do bolnice, on je postao šehid. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. U ovoj oblasti Karačija zadnji mjesec, 25. maja, nepoznati ljudi su Daud Ahmed Sada i Hadži Gulam sahiba. Oni su također obodvojica postali šehidi. I ovaj Mukarem sahib, njegov djed je primio Ahmedijet i oni su uživjeli u Rihbijan oblasti, otišli su u Sangar i Šedarpur blizu Sandar
Hamirpur, 1967. on je bio rođen i tamo je imao neki dio školovanja, onda otišao u Karači, tamo je stekao diplomu i imao je privatni laboratorij, također tamo započeo neki posao i u vrijeme kad je ubijen bio u svojoj klinici. Poslije je napustio posao i posao se posvetio klinici. On je bio čovjek velikih vrlina, vrlo naklonjen širenju poruke i Ahmedi je prenosio poruku na klinici i ovaj naš šehid bio je vrlo redovan u dnevnim namazima u džematu. On je klanjao također dobrovoljne namaze na vafl i bio je čovjek od ibadeta, vrlo se isticao u tome. I ljudi koji su zaslužili, on bi ih liječio bez plaćanja. Ljudi su govorili, ti si kadijani i mi ne želimo da primimo od tebe lijekove, međutim činjenica je da naša djeca budu izliječena kad dobijemo lijekove od tebe. On je bio musi, isticao se u doprinosima džematu i Ansarullah također obavlja neke dužnosti. Zadnjih 18 godina bio je sekretar Vakfinao u džematu. On je obavljao ovu dužnost. Njegova žena kaže da djeca su također napisala da je on učio djecu da budu redovne namaze i on je također klanjao redovno namaz na vrijeme i učio je časni Kuran svaki dan s prijevodom i slušao je hudbu petkom, ali ujutru i uveče je slušao i gledao MTA redovno. MTA je dobar metod ako hoćete da odgajate djecu kod kuće, ovo je vrlo dobar metod da ga koristite. On je pomagao ljudima lokalnim iz blizine. Ovaj naš šehid, njegova žena kaže, jedan put sam vidjela u snu da su bila 2 čaše ispunjene sirupom i to je bio vrlo posebno piće i njoj je rečeno da je to od najboljih stvari. Nakon što je njen muž postao šehid, kaže, ja sam onda razumjela, Daud Sahib je također živio u istom predjelu gdje je on. Jedan poslije drugog su ova 2 šehida bili ubijeni, to je bilo značenje njenog sna. Dakle, njegova žena, kao što sam rekao, Bušta Sahiba imaju 2 sina. Hanik Ahmed, jedan je sin koji je u džami Ahmediji na fakultetu Rabi. Slično tome, jedan je Rahik Ahmad. On također studira. Šemaila Ahmed je njihova kći. Da Allah Đelšanu uzdigne položaj ove umrle osobe i da djeci bude data utjeha i da im Allah dadne strpljenje i odlike da oni nastave zapravo ono što je njihov otac imao. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر